uvaženi predstavnici opština, poštovani gosti, dragi roditelji, kolege, saradnici i poštovaoci muzike kao umetnosti. Večeras zvanično, a po peti put, svetkujemo stvaralački trud, zalaganje i postignuća mladih ljudi, harmonikaša, koji su svojim učinkom na umetničkoj, kulturnoj, pa i obrazovnoj sceni predstavili škole iz kojih dolaze, profesore sa kojima rade i stvaraju, i naravno sebe, individualnošću i talentom koji je ove 2016. godine nesporan. U to su nas uverili. Upravo iz tih razloga dozvolite mi da u ime organizatora društva Izvorske kapi na početku ili na cilju Međunarodnog festivala Izvorske kapi Prva harmonika Srbije 2016. čestitam svima koji su, takmičeći se ove godine, dokazali da žele i da su kadri očuvanju neprocenjivog bogatstva koje leži u muzičkoj umetnosti i nasleđu, a prenosi se zvucima harmonike. Podsetimo, festival koji ima međunarodni karakter postoji pola decenije, a okupio je u Topoli neprikosnovene talente u svim kategorijama. Mi kao organizatori imali smo samo jednu zamisao pred sobom, da ovo jeste festival narodne muzike, ali da harmonika kao instrument ima moć da sačuva, pronosi prave vrednosti od zaborava kroz svoju izvornost. Pre početka zvaničnog dela pozivam umetničkog direktora festivala Ivana Cvetkovića da vas u ime organizatora pozdravi. Dobroveče svima. Ja se zahvaljujem svim takmičarima koji su došli ove godine. Posebno bih naglasio i pozdravio takmičare koji su došli iz Mađarske, Švajcarske, Italije, Austrije, Makedonije. Ono što me posebno raduje, to je da primećujemo i napredak kod svih takmičara, što se samo sviranja tiče. Svake godine smo se trudili da okupimo eminentan i kvalitetan žiri koji bi svojim sugestijama ukazao na eventualne nedostatke takmičarima i ja primećujem iz godine u godinu da ta deca usvajaju te sugestije i sve bolje sviraju. Ne bih voleo da ovo takmičenje shvatite samo kao takmičarski, da bude samo takmičarsko karaktera, ko će da pobedi, ko će da osvoji drugo mesto, to je po meni manje bitno. Najbitnije od svega je da se vi edukujete i napredujete kao izvođači i umetnici u kom smeru? U smeru narodne muzike koja se čuva u arhivi PGP RTS-a, onako kako su nekad to radili Vlastimir Pavlović Carevac, Ljubiša Pavković, danas šef Velikog narodnog orkestra Vlada Panović, i u tom smeru da razmišljate o našoj narodnoj muzici, sve u nadi da ćemo jednog dana imati akademiju za etno odsek za narodnu muziku, kao što to, na primjer, ima i u Rusiji. Takođe bih pozdravio ostale članove žirija: Vuka Kandića, Aleksandra Nikolića Brajića, koji su, ja se nadam, savjesno i pošteno i znam odradili svoj posao. Nadam se da ste zadovoljni gostoprimstvom, nadam se da ste zadovoljni organizacijom. Vidimo se sledeće godine, nadam se, u još većem broju. Još jednom hvala svima i uživajte. Prijatno. Oni su spoznali da su trud, rad i marljivost, kao i talenat, ono što ovakvu manifestaciju čini prestižnom, dajući joj međunarodni karakter peti put za red. Stoga, bitno je spomenuti da je generalni pokrovitelj ovogodišnjeg festivala Skupština opštine Topola. A uz Skupštinu opštine iz Topole, manifestaciju su svesrdno podržali Fabrika harmonike Sitinio Soprani iz Italije, General Sound i Hotel Oplenac Topola. Zahvaljujem. Ocenjivanje stručnog žirija, kao što ste malo čas čuli, zahtevalo je od takmičara visok nivo u izvođenju na način na koju tu muziku godinama gaji Veliki narodni orkestar Radio Televizije Srbije. Da budu nagrađeni dar i umešnost na harmonici, odlučivao je pomenuti, ali eminentni žiri u sastavu
Gospodin Vlada Panović, predsednik, čija želja za muzičkim stvaralaštvom ne poznaje granice od početka do danas, kada se nalazi na samom vrhu muzičkog neba Srbije. Šef Narodnog orkestra RTS-a, najprezentovanijeg orkestra narodne muzike. I naravno, bez njega ništa ne bi imalo simboliku i značaj kada je ovaj festival u pitanju, jer prijateljstvo se ne bira, ono biva. Student Duke Univerziteta u Pensilvaniji, docent Univerziteta za harmoniku Beograda, iz poznate muzičke porodice Kandić, vrsni pedagog, kompozitor, aranžer i izvođač, gospodin Vuk Kandić, član žirija. Uz njih, kao podrška odlučivanju koje će od ove godine, nadamo se, mnogim mladim ljudima srednjeg i osnovnog obrazovanja utrti siguran put do uspeha, Aleksandar Nikolić Brajin. Njega znate iz Aranđelovca sa takmičenja, bitno je reći da iza sebe ima preko 60 pobeda na međunarodnim, republičkim, evropskim i svetskim takmičenjima. Sa zadovoljstvom još jednom obznanjujemo da će sve izvođače u okviru prestižne manifestacije Izvorske kapi Prva harmonika Srbije 2016. pratiti Nikola Zarić sa svojim orkestrom. Harmonikaši koji prenose energiju duha i nose u sebi od detinjstva melodije jednog kraja upoznali su nas i danas sa tajnama muzike, a mnogi postavljaju standarde virtuoznosti u muzičkoj umetnosti. Pre nego ih nagradimo, pozivam kategoriju Petlići da se pojave na sceni sa svojim harmonikama, da odsviraju po jednu muzičku numeru, a potom će Aleksandar Nikolić Brajin da im dodeli nagrade i priznanje. Thank you.